U današnjem video radu analiziram koliko je efikasna ruska snajperska puška BeSpoke Raptor koja se upotrebljava i u specijalnoj operaciji ruske vojske. Naime, ruski snajperisti koji učestvuju u specijalnoj operaciji ruske vojske u zaštiti Donbasa naoružani su visoko preciznim oružjem različitih vrsta domaće proizvodnje. Neke jedinice su opremljene snajperskim puškama serije BeSpoke Raptor iz moskovske kompanije za vatreno oružje. Prvi primjerci snajperskih pušaka ove porodice su se pojavili, ušli u proizvodnju i ušli u naoružanje ruske vojske prošle godine. Još jedna modifikacija snajperske puške Raptor predstavljena je pre neki dan. Naime, moskovska kompanija naoružanja počela je da razvija i proizvodi sopstvene modele visokopreciznog vatrenog oružja od 2019. godine. Tokom proteklih godina ova kompanija je konstruisala nekoliko modela vrhunske klase sportskog i lovačkog oružja, kao i njihove modifikacije za različitu municiju, različitog dizajna itd. Proizvodi ove ruske kompanije se proizvode pod brendom BespokeGun, odnosno u prevodu oružje po meri. Prema nekim izveštajima 2022. godine, BespokeGun Raptor snajperske puške su poslate u zonu specijalnih operacija gde su korišćene kao visoko precizno snajpersko oružje. Nakon ovih događaja, ova ruska kompanija odlučila da razvije na osnovu akumuliranog iskustva u borbi vrhunski snajperski sistem, primarno dizajniran za vojnu upotrebu. Zbog postojanja vrhunske tehnologije izrade i odgovarajućeg razvoja i proizvodnih kapaciteta, kompanija je uspjela u rekordnom roku da reši izazov konstruisanja vrhunske snajperske puške za vojsku. Pored toga, druga ruska kompanija CNC-GC je bila uključena u dizajn nove snajperske puške i razvila je novi kundak koji zadovoljava sve taktičko-tehničke karakteristike vezano za ergonomiju i prilagođavanje puške svakom strelcu. Rezultat zajedničkog rada ove dve kompanije je predstavljen februara 2023. godine, a nova snajperska puška je nazvana Raptor ili Raptor Tactical. To je dugocevno vatreno oružje sa zatvaračem u kalibru 338 lapua magnum, odnosno 8,6 puta 70 mm, sposobno za precizno gađanje na dometima od najmanje 1800 do 2000 metara. Kasnije je objavljeno da se puške ovog tipa isporučuju za vojsku, a koriste je ruski snajperisti u aktuelnoj specijalnoj operaciji. Do kraja februara predstavljen je i drugi model Raptor porodice snajperskih pušaka, puška Raptor Sport. Nova verzija pomenute snajperske puške je nastala kao proizvod uz učešće Ruskog univerziteta specijalnih snaga. Gotovo u potpunosti ponavlja dizajn osnovne varijante, ali koristi municiju kalibra 6,5 PRC, odnosno 6,5 puta 51 mm. Takva municija obezbeđuje visoke balističke karakteristike, ali i značajno smanjuje opterećenje strukture i smanjuje habanje snajperske puške. Novi model snajperske puške konstruisan kao sportski i trening pandan prvobitnoj verziji Raptor Tactical u kalibru 338 lapua magnum. Moskovska oružarska kompanija je 15. januara ove godine prvi put najavila sledeću pušku u familiji pušaka Raptor. Snajperski sistem Raptor Tactical u kalibru 300 norma magnum je pušten u serijsku proizvodnju. Kao i u slučaju sportske verzije ove snajperske puške, zadržene su glavne komponente i rešenja, a novi kalibar obezbeđuje optimalne borbene i operativne karakteristike. Tako je moskovska oružarska kompanija za samo godinu dana predstavila tri nove verzije snajperskih pušaka visoke preciznosti, namenjene upotrebi u vojsci i takmičenjima snajperskih timova.
Prema javno objavljenim podacima, Raptor tactical puške se već dosta dugo dostavljaju snajperskim timovima ruske vojske i koriste se na frontu. Naime, radi se o najmanje desetinama isporučenih snajperskih pušaka Raptor i verovatno će se vremenom broj tih pušaka u oružanim snagama Rusije samo povećavati. Tri verzije snajperske puške iz serije BespokeGun Raptor imaju sličan izgled i minimalno se razlikuju jedna od druge u pogledu dizajna. To je zato što se projekti ovih pušaka zasnivaju na upotrebi zajedničkih rešenja i komponenti. U ovom slučaju se koristi različita municija, a dizajn je prilagođen njima, a kao rezultat toga kupac dobija mogućnost da odabere snajpersku pušku koja najbolje odgovara njegovim zahtevima i potrebama. U proizvodnji ovog vatrenog oružja koristi se savremeni materijali i tehnologije, zahvaljujući kojima se postiže visoka preciznost proizvodnje i povećane karakteristike tačnosti. Ono što je bitno naglasiti je da moskovska oružarska kompanija sama proizvodi sve ključne delove vatrenog oružja i svog proizvodnog programa. Pored toga postoji sveobuhvatni pristup ove kompanije prema kupcima njenih proizvoda, jer uz pušku kupcu daje set potrebnih dodatnih uređaja i pribora. Pored toga kupcu se nude municijski okviri kompatibilnih modela u potrebnom dizajnu, odnosno za potrebni kalibar municije, čaurom i metkom, željenom masom itd. Upotreba takvih municijskih okvira omogućava da se maksimalno iskoristi taktičko-tehnički potencijal snajperske puške. Puške serije Raptor su napravljene po tradicionalnom dizajnu. Koristi se čelični cevasti prijemnik ograničene dužine, u kom je cev fiksirana, a zatvarač se kreće. Zajedno ovi delovi su montirani na specijalno dizajnirani aluminijumski nosač sa integrisanim kundakom i selektorom načina rada, kao i pikatini šinom za montažu dodatnih uređaja. Dužina takvog oružja u vatrenom položaju, u zavisnosti od korišćene cevi, može da pređe 1 metar, dok je njegova masa 7 kg i 165 g. Tri varijante ovih snajperskih pušaka su opremljene cevima dužine od 26 do 28 inča, odnosno od 660 do 711 mm. Na spoljnoj površini sanduka su izraženi žljebovi, a prednji deo ima navoj za ugradnju kompenzatorskih kočnica ili prigušivača pucnja. Cev kalibra 8,6 mm, odnosno 338 lapua magnum, ima korak uvijanja žljebova od 9, 9,5 ili 10 inča, odnosno 228, 241 ili 254 mm. Cev kalibra 6,5 mm ima korak uvijanja žljebova od 7,5 inča ili 190,5 mm. Postoje tri komorne opcije za dejstvo sa različitom municijom. Puške imaju klizni mehanizam za ručno punjenje puške, a zaključavanje se vrši okretanjem tri graničnika za zaključavanje. U ovom slučaju zatvarač se rotira za 60 stepeni u odnosu na uzdužnu osu, a ovo kretanje je manje nego kod ostalih pušaka i donekle ubrzava proces ponovnog punjenja. Zbog upotrebe prilično moćnog kalibra lapua magnum, mehanizam za zaključavanje ima povećanu sigurnosnu marginu. U modifikacijama za drugu municiju se koriste slični zavrtni odgovarajuće geometrije, koji također održavaju sigurnosnu marginu. Sve Raptor Tactical varijante koriste odvojivi kutijasti magacin sa 5 metaka. U ponudi su municijski okviri od konvencionalne plastike i karbonskih vlakana. Karbonski municijski okvir je lakši od plastičnog, a također i dobar toplotni izolator, pa štiti municiju od promjena spoljašnjih temperatura. Gornje pikatini šine su obezbeđene na prijemniku i prednjem delu za montažu kompatibilnih nišana. Dvonožac željenog modela snajperske puške se postavlja ispod prednjeg dela.
Key mod prihvatnici za odgovarajući uređaje nalaze se na bočnim stranama štitnika puške. Kundaks za pušku također pruža određenu adaptaciju potrebama strelca. Sklopiv je i opremljen je podesivom pločom za kundak i obrazom. BespokeGun Raptor snajperske puške imaju visoke performanse dejstvovanja. Najmoćniji model serije koji koristi kalibar 8.5x70mm ima efektivni domet dejstva do 2 km. Domet nove verzije Raptor Tactical 300 Norma Magnum je nešto manji, a varijanta puške Raptor Sport efikasno pogađa na daljinama do 1700 metara. Visoka preciznost i preciznost gađanja su deklarisane na svim izračunatim udaljenostima. Taktičko-tehničke karakteristike sve tri predstavljene verzije Raptor snajperske puške zadovoljavaju uslove za sportsku i borbenu upotrebu. Tako, u cijelom rasponu dometa efikasnog dejstva, metak zadržava energiju dovoljnu da eliminiše živu silu i nezaštićena vojna sredstva. Kvalitet proizvodnje i borbene performanse imaju i svoju cenu. Tako je na zvaničnom sajtu brenda BespokeGun cena snajperskih pušaka Raptor Tactical i Raptor Sport označena od 1.500.000, što iznosi oko 15.000 evra. Konačna cena snajperske puške zavisi od kompleta koji je uključen u ceo snajperski sistem, odnosno uključenih komponenti. Vojsci je uvijek potrebno malo kalibarsko vatreno oružje različitih klasa, od puškomitraljeza i mitraljeza do visoko preciznih snajperskih pušaka proizvedenih u ograničenim serijama. Očigledno je da će moskovska oružarska kompanija nastaviti da radi u ovom pravcu, a srpska kompanija Zastava oružje bi mogla dosta toga da nauči od nove ruske oružarske industrije i da primjeni njihove nove tehnologije i u svom programu proizvodnje novog vatrenog oružja za vojsku Srbije.